Stanovništvo srpskih opština u kantonu 10 dobilo je pravnu bitku protiv preduzeća Krom reciklaže iz Drvara, koje je u jeku pandemije prošle godine samo u ovu opštinu deponovalo oko 300 tona tekstilnog otpada iz Italije. Odvoz nelegalno deponovanog otpada koji se nalazi u krugu nekadašnjeg preduzeća Grmeč počeo je prije nekoliko dana. Evropskim otpadom zatrpano je i Bosansko Grahovo. O njegovom uklanjanju u ovoj opštini čini se još niko ne razmišlja. Prošle godine u jeku italijanske bitke sa pandemijom virusa korona u federalnoj opštini Drvar pripremala se dokumentacija za otvaranje pogona za skladištenje i tretman otpada iz Italije. 16. marta 2020. godine, kada je proglašena pandemija, resorno federalno ministarstvo izdalo je prvu dozvolu za uvoz otpada. Građani Drvara tada su zajedničkim snagama odlučili da sačuvaju i lokalnu zajednicu i zdravlje stanovništva. Nastojali smo da dignemo glas, jer u zemlji koja izvozi djecu, a uvozi otpad, morate biti ili blesavi ili mnogo hrabri da biste rekli nešto što ne valja, a definitivno mnogo toga ne valja. Iako nije došlo do dodjele zemljišta potencijalnim investitorima, 1. jula 2020. godine građani i opštinske vlasti saznaju da se na mjestu nekadašnje firme Grmeč nalazi ogromna količina odloženog otpada. Mi smo odmah početkom 7. mjeseca reagovali u skladu sa nekim zakonskim ovlaštenjima šta smo mogli uraditi mi kao opština. Podijeli smo inicijativu nadležnom ministarstvu za preispitivanje zakonitosti tog izdatog rješenja, kao i tužilaštvu, jer je na osnovu tog rješenja Federalno ministarstvo za zaštitu okoliša izdalo dozvolu za uvoz, čini mi se, 8 ukupno tona takvog otpada na području opštine Drvar. U Drvaru je do tada deponovano 300 tona tekstilnog otpada. Utvrđeno je da uvoznik tekstilnog otpada Krom reciklaže iz Drvara posjeduje dozvolu za upravljanje otpadom. Ipak Federalna uprava za inspekcijske poslove konstatovala je brojne nepravilnosti prilikom skladištenja. Prije nego što je i počeo odvoz, pokrenuto je pitanje odgovornosti. Federalni i državni MUP, odnosno SIPA i federalni MUP su se izjasnili da je to još uvijek u nadležnosti tužilaštva kantona 10 i da oni ne mogu da preuzmu slučaj jer još uvijek taj slučaj vodi tužilaštvo kantona 10. Za Drvarčane ipak najvažnije da se njihov grad počeo čistiti od otpada. Osim Drvara, u Bosanskom Grahovu je deponovano 20 tona tekstilnog otpada iz Italije u nekadašnjoj fabrici Borac. I u Drvaru i Bosanskom Grahovu očekuju da će zbog ove ekološke bruke neko odgovarati.